Princ, Sabahudina, Varupe. Šta kaja Sabahudine? 4 godine i... 4 godine, koji mjesec? Koji mjesec? Ugodnama, ukilama, more borba, a? Pa može, ne. Do 8,5 metara, Princ se ne boji. Ustali veći izgledaj. Mogu bi znači na vidiku vas kod jesu se naš protiv. Nema šta, fin je junac. Lete je žile, lete. Princ, Sabahudi, Varupa, sinovi. Ture, elita. Glavni trener ide ozdol, evo ga. Evo glavni trener. Didok prodaje vola, gotovo je. A! Nema, ovdje je Princ ko... Garo, 4 godine. Sabahudina je sinova. Prva javna borba ko Šamija, a? Druga. I bika. Ovo je loza od Tanasića, Bokija. Ovo je Zeke mali. Zeko mali. Uglavnom Varupa ima bodača. A ima se i želje, evo. Na želja je osnovna. Jest, a ima... nema želje, ne bi bodača. Aj, sinovi su tu da i oni su zagrijani, ja. Unuk je izgleda najjači. A? Glavni? E, neka, ne. Neka. Uglavnom, ima kod Varupa domaćinski sve. Princ je glavna zvijezda. Poseban. Poseban, poseban. Eto, to je bilo to.